I ove godine škola fudbala privlači veliku pažnju, gospodine Vasiću. Evo, vi ste organizovali ovdje školu za mališane. Kako se škola odvija i da li ste zadovoljni odzivom djece? Jeste, tradicionalno Božićna škola svake godine okuplja dosta dečaka. Ovdje ste trenutno u školi fudbala gimnazijalac. Radimo ujutro od 9 sa uzrastom od 6 do 10 godina i zadovoljni smo odzivom i najveći nam je cilj da priučimo mališane, da im predstavimo sport i fudbal, da se bave sportom, posebno fudbalom i da kvalitetno provedu vreme za zimsku raspustu. Koliko trenera radi u školi? Trenutno smo ja, Gora Vasić, i trener Ivica Đunić. Pošto imamo saradnju sa fudbalskim klubom Radničkom, da nam starije generacije odlaze u Radnički, uvijek je prisutan neki trener Radničkog na našim treninzima. Recite nam, kako se treninzi odvijaju? Šta djecu učite? Verovatno one osnovne fudbalske korake. Pa nama je najveći cilj, kao što sam rekao, da zavole sport, da steknu naviku redovnog treniranja, da upoznaju drugare i da kasnije nastave da se bave sportom, ne mora fudbalom, bilo kojim sportom. A na časove sad, znači, imamo poligone koordinacije, štafetice i, kao što ste rekli, neke osnove fudbala, bazične, šut, pas, i to posle primenjujemo u drugom delu kao sada u igri.